Naša prva tema kojom ćemo se danas baviti u emisiji jeste restitucija, vrlo aktuelna tema. Naime, rok za podnošenje zahteva za restituciju ističe u ponedeljak, 3. marta. I sa nama je direktor istorijskog arhiva Subotice, gospodin Stefan Mačković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo odmah za početak, brojka koja se pomenjala u medijima pre nekoliko dana, da je u Istorijskom arhivu Subotica u prva dva meseca ove godine podneto 750 predmeta i većinom se oni otako odnose na zakteve za povraćaj imovine. Upravo. Da li se ta brojka promenila sada u roku od ovih nekoliko dana? Promenila se, naravno nije opala, nego je povećana. Tako da evo, ja sam eh, krajem radnog vremena provjeravao koliko je bio taj broj on je 858. Znači, praktično 100 zahteva više smo primili za ovih par dana. Kada govorimo o tome šta se najviše potražuje, dakle, da li su to nekretnine ili zemljišta, Pa znači, ovaj zakon je tako koncipiran, tako je napravljen da se ne vraćaju pokretne stvari. Mislim, moraju da budu proglašene za nacionalno-kulturno dobro. Znači, gotovo da nema šanse da će se vraćati pokretne stvari, nekretnine u svim oblicima, pa kod nas preovlađuju zemljišta. Znači, zemljišne parcele preovlađuju, svega ostalog ima za nijansu manje. Znači, to su stanovi, to su poslovni prostori i znatno manje ima fabrika, odnosno industrijskih objekata. Dešava li se kao nekim drugim gradovima u Srbiji? E, čitali smo e, evo, danas ili juče, e, ne sjećam se tačno, je objavljeno da jednu nekretninu potražuje čak 55 naslednika. Ima li takvih situacija? Naravno, sad nisam siguran, možda je to rekord sa 55 naslednika ali da je bilo nekoliko granatih familija znači od koje je oduzeto. Naravno, to je uobičajena stvar. Najgore je stvar ako oni nisu u dobrim odnosima pa su nekakvi problemi među njima, pa se to reflektuje i na ovo njihovo ponašanje prema ovim našim zahtevima, ali mi smo ovde potpuno neutralni, tako da mi pokušavamo izaći svima u susret prema našim mogućnostima. E sad, dakle, istorijski arhiv jeste mjesto gde se nabavljaju dokumente, je tako? Jedna od stanica gde oni koji potražuju samo oduzetu imovinu jeste jedna od stanica. Rok za podnošenje zahteva agenciji je tako, ističe 3. marta. Vi ste mi u razgovoru pre nego što smo se uključili rekli da već imate i za ponedeljak, iako je to faktički poslednji dan za podnošenje, rok za dakle, podnošenje zahteva, vi već imate najavljene stranke i za tad. Kad govorimo o toj dokumentaciji, koliko je ona obimna i šta je to zapravo što istorijski arhiv može da da pruži od informacija potražnjacima? Znači, generalno, sada ovo je neka vrsta sumiranja, pošto zaista, kako ste rekli, taj rok ističe u ponedeljak, takav je zakon, produžavanja toga roka važinja zakona po svoj prilici neće biti. Te stranke koje će da dođu u ponedeljak su uradi nekakvih dopuna u najvećem broju slučajeva, zato što oni moraju da su već započeli ili predali taj zahtev, pa na neki način samo dopunjuju ono što još možda nedostaje. Generalno u nekoliko segmenta se može podeliti to što traže stranke ili opet što je druga vrsta što službeno potražuju od nas sud, na primjer to su ostavine, to su rehabilitacije, znači da određeni broj lica koja su bila osuđena u tom periodu nakon 1945. E, Na primjer, oni moraju prvo da budu rehabilitovani da bi opšte mogli da se uključe u ovaj postupak vraćanja imovine. Ostavine su isto nešto standardno, da treba videti kako je išla ta linija nasleđivanja i ko je taj ko je tom ostavinom taj koji nasledđuje imovinom. Ali pored toga, kažem, suština je onaj akt o oduzimanju, odnosno na koji način i u kom postupku je oduzeta ta imovina. Svi ti dokumenti mogu da se potražuju i potraživali su se kod nas. Znači imali smo za jednoga vlasnika bivšeg, imali smo na primjer tri, četiri ili pet zahteva, pošto se tražili rehabilitacija i ostavina i još neki drugi, na primjer, izvodi iz zemljoknjižnih uložaka. Koliko je vremena istorijskom arhivu, dakle, opet ponavljamo, vi ste samo jedna karika u lancu, da tako kažem, jedna od stanica na kojoj su se oni koji podnose zahtev obraćali. Koliko je konkretno vašoj ustanovi vremena bilo potrebno da se obradi jedan zahtev? Dakle, da biste, vi ste sada naveli, predpostavljam, jedan od komplikovanijih kada se traži više, je tako, nekih papira, ali u proseku koliko, je to, koliko su građani čekali na te papire, što, kada govorimo o istorijskom arhivu? Pa, sa neke strane, znači mi smo ovdje limitirani nekakvim a, propisima koji važe i za nas. 30 dana bi trebalo da je taj rok, ali u nekim situacijama koje su komplikovanije, to se znalo, Boga mi, i odužiti. Ovaj. E, u tom pogledu najveći problem su nam predstavljali, predstavljali one stranke, oni zahtevi gdje se, na primjer, nije znalo dovoljno ili se nije znalo gotovo ništa. Znači nismo jednostavno imali pravac u kom da krenemo, To naravno samo po sebi ovaj, otežava i to naše istraživanje. Druga kategorija, druga vrsta, da kažem, problematičnih zahteva su oni koji znaju sve, a na kraju se ispostavi da u dokumentaciji po tome što su oni znali nema opet gotovo ništa. Tako da nekakav prosek je vrlo teško reći ovaj, ali znači od nekoliko dana da se trebalo potrošiti na jedan zahtev, Pa, na primjer, ako se traži nešto jednostavnije, to je možda pola sata ili sat vremena. Znači, vrlo je veliki diapazon raspon što se tiče našeg truda, energije, vremena koji je bio potreban da bi se rešili. Teško je napraviti nekakav proseg. Kada govorimo o, o ono što je, verujem, i gledalcima zanimljivo, ako i nisu potražioci svakako, jeste šta se to sve nalazi na listi dakle, potražilaca? Pa, mi možemo da samo kažemo ono, od prilike šta se tražilo Jasne. kod nas. Agencije ima, rekao bih, detaljnije podatke, jer onim idealnim varijantama stranke nisu ni trebale da dolaze u arhiv ako su imali u svojoj ličnoj ostavštini dokumentaciji to što se tražilo, odnosno to što je bilo potrebno da se priloži. E, sa druge strane, znači ti koji su dolazili kod nas su opet, kao što sam rekao, raspolagali nekad sa vrlo oskudnim informacijama, pa nam je to jako otežavalo traženje, tako da je vrlo, vrlo različitih je bilo situacija. Ima li nekih poznati zgrada, da tako kažemo, na prepoznatljivih subotičanima koje se nalaze na spisku? Pa kažem, kao što sam rekao, da su to opet bile zemljišne parcele. Na primjer, i porodica Konen je poznati koji su bili osnevači 29. novembra današnjeg, nekadašnje Hartmann i Konena. Oni su potraživali, i mislim da je reč o nekakvim zgradama, na primjer, upravo na našem poznatom Korzu, što je bila neka zgrada, pa na primjer, porodica Halbror, koji također su imali tamo nekretnine. Još mi je mogao da ređem nekoliko takvih velikih, ali oni su u manjem broju slučajeva, oni su mnogo ređi bili. Najčešće je bilo znači, da su imali kažem, zemljišne nekretnine, parcele koje su bile nekada od par jednog dva jutra pa do stotinjak jutara. Šta ste radili u tim slučajima, dakle, kada pomenjete da su dolazili ljudi koji su raspolagali sa vrlo malo, gotovo nikakvim informacijama kada istraživanja traju dugo? Prosto kako se onda pristupa tom, tom slučaju? Pa sad, znači, ukupno mi smo pokušavali da budemo što pristupačniji za stranke E, na primjer, ako dođe stranka koja je u poznim godinama, u sedmoj ili osmoj deceniji, ovaj, onda ba dava ovaj, da probamo, da je uputimo, da pronađe nešto preko interneta, da popuni kao što se moglo. Trebalo je imati jedan određeni pristup, znači ne samo onaj hladni birokratski pristup, nego je trebalo uputiti je, izvući one prave informacije ili pokušati da se na neki način informiše, da pokuša da dobije te informacije koje su nam neophodne bile za dalje traganje. Nadam se da smo delimično ili u potpunosti u tome i uspevali, ovaj, eh, tako da bilo je vrlo različitih eh, slučajeva. Da, prosto me je to zanimalo, možda i neke gledalce zanima kako to onda izgleda. Dakle, kada zaposleni u istorijskom arhivu krenete da, što se kaže narodski, da kopate, jel tako, po dokumentaciji i knjigama, koliko je tu bitna saradnja stranke koja dođe i rodbine gde su često odnosi ovaj, i, i poremećeni na neki način, pa možda i nije lako doći do, do potrebnih informacija. Znači, najlakše je tražiti onim optimalnim slučajevima. Ako ta stranka raspolaže tačnim podacima o tome od koga je oduzeto, šta je oduzeto, gde se nalazi ta imovina, još ako slučajno zna i koja je to katastarska opština, na primjer, za tu nekretninu, onda nam olakšava zbog toga što su evidencije na koje smo mi upućeni, vođeni po tom principu. Ako, na primjer, samo kaže ime od toga bivšeg vlasnika, to nam gotovo ne znači ništa. To izuzetno otežava, otežavalo, mogu da kažem sad već malo i u perfektu, otežavalo je traganje, ali smo pokušavali da učinimo šta je god bilo u našim oćima i da izgubimo i puno vremena i da možda nešto pronađemo i u tim slučajevima. Ali u svakom slučaju ova cifra od, pomozite mi, 850... I... 858, znači na godišnjem nivou ako bi to pomnožili, to je znači bilo dva meseca, pomnožimo sa šest, to bi iznosilo nekde oko 5200. Ako kažem da smo u nekim davnim, mirnim godinama, kada nije bilo ovakvih izuzetnih akcija, da smo imali toliko ukupno godišnje, to je samo ilustracija, o tome koliko je bilo puno ove vrste posla ove vrste zahteva u historického archivu. Hvala vam